Dale, Yanko, dale, Yanko, dale. Vamos, tío, Yanko. Pisa aquí, pisa aquí.
Pozdravljamo Miroslav Matković. Miroslav Matković. Po treći put u Lokovića, Lokovića sa centra. Prva zamena kod gostiju, 32. minut, Lazara Stajkovića, igrač sa brojem 3, Andrija Nilić. Jedna zamena u ekipi Radničko, Igora Vecitića, zamenio je igrač sa brojem Ilija Dragović. Come on!
Poštovani gledalci, vi pratite utakmicu na 27. kolu poslije pokola Lige Srbije, Lige Srbije je 3:0 za ekipu Tekstila. Ove kraće trenje da ćemo sorediti, da ćemo sorediti kako sastave ekipa za danas, ekipa za danas. Tekstila se 12 kraću, 4 Luković, 4 Marjanović, 5 Marjanović, Darko Stojanović, Darko Stojanović, 8 Vuka Čuku, 3 Vuka Čuku, 3 Slač, potom 13 Đurović, 13 Đurović, 20 Kloče, 20 Kloče, 20 Kloče,
Thank you.
kao promjena rezultata na gradskom stadionu, trenutno je 3-1, gosti su smanjili preko Gajića. Nemo da se zajedbate, bre! O! Bavi, bre! U 56. minuti u toku Filipa Sredojevića menja igrač sa brojem 18, Đorđe Jovanović. Thank you.
Celakia. Utrakuje się za sekundę tą kibicę. Czekuje prawa 1-0 pozytyw. Još jedna zamjena u ekipi Radničko i Sremske Mitrovice, Lazara Ivića zamenio je Đorđe Jovanović sa brojem 24, jedna javna opomena za goste, požutio je Ivić sa brojem 23, Andrija Milić. Thank you.
Cristo, ei! Bora, Yanko! Bora, Kilo! Ei, saca aí! Rocco già! Ti mal assisto a travesse tutte smarate, mi ha Visto! U ekipi Tisica izvršena je trostruka zamena. Daška Stojanovića zamenio je Miloš Zličić, Ivana Davidovića, Stefan Stojanović sa brojem 10, a Miroslava Markovića Vasić Leontije sa brojem 14. Thank you.
dvostruka zamena u ekipi Radničko i Sremske Mitrovice. Sredca pogotka Uroša Dajića, zamenio je igrač sa brojem 10 Aleksandar Đukanović. Vanbester Stratine Čarapića sada je na terenu, igrač sa brojem 25 Srđan Cvetković. Još jedna zamena domaćem timu, igrača sa brojem 20, Branimira Jočića, zamenio je igrač sa brojem 25, Lazar Čodržić. Thank you.
5:1 za ekipu Teksilca, 86. minut. U listu strelaca upisao se igrač sa brojem 2, Miloš Zličić. Gosti iz Sremske Mitrovice su smanjili rezultat na 5:2 pogotkom Srećana Cvetkovića. Ja bih vas zamolio, poštovani gledaoci, da nakon posljednjeg sudijskog zvižduka ostanete na svojim mestima i jednim gromoglasnim aplauzom pozdravite fudbalere Teksilca i čestitate im novu pobedu. Završena dobra utakmica 27. kola Motorke B prve lige Srbije, dakle Teksilac i Vožacima visokim rezultatom od 5:2 pobedio ekipu Radničkog i Sremske Mitrovice. Već u sredu biće nova utakmica, ekipa Teksilca gostuje u Smederevu.
a onda u nedelju 7. aprila gosti na gradskom stadionu bit će fudbaleri Mladost Gati iz Novog Sada. Čestitke igračima te Tecica na novoj pobedi.